Idući magistralnim putem Zvornik-Sarajevo, pored hidroelektrane možete vidjeti prelijepo jezero i naselje u obliku poluostrva. Divič privlači pogled prirodnim ljepotama okružen zelenilom. U blizini je Kulagrad, a s druge strane Srbija i brdo Orlovina. Divič je idealno mjesto za odmor. Sve je više turista koji uživaju u vodenim sportovima, vožnji čamcima i ribolovu ili posmatrajući uz kafu u restoranu na obali. Brodarsko društvo iz Zvornika 4 puta je bilo prvak Jugoslavije u ekipnom takmičenju u motonautici. Predsjednik nekadašnjeg brodarskog društva koje se danas naziva Kajak Kanu klub Drina Zvornik Divič, Mustafa Tuhčić, bio je evropski prvak. Naš klub se zvao Brodarsko društvo Filip Kralj Zvornik, koji je osnovan 1963. godine. Osnovao ga je profesor muzičkog vaspitanja Slovenac Vjekoslav Andrej. 63. godine i tako smo počeli 10. aprila i tako smo krenuli s kajacima prvo i do 70. godina kad smo se malo zadovoljili kajak, organizovali jedno 4 jugoslovenska prvenstva u kajaku na mirnim vodama ovde. Posle smo krenuli, malo okusili benzina, kako kažu, sportski čamaca, motora i onda krenuli po takmičenja po Beogradu, po Šapcu, pojedinačno, 2-3 takmičara. E, onda smo nizali normalno posle, kad smo stasali u ozbiljan tim, i partneri za sudjelovanje na tim takmičenjima osvajali prva mjesta, postizali izvanredne rezultate. Onda smo se dali, zadovoljili se s tim pojedinačnim rezultatima, onda smo išli na ekipni plasman negdje 86. godine, prvi put u istoriji kluba postanemo prvaci ekipni Jugoslavije u motonautici. Znači, zbir svih bodova, bila je ekipa, jugoslovenska ekipa bila je sa 8 do 12 ekipa. Tu se, gde se bod sistem bio normalno kroz bodovanje i onda smo tako dolazili do rezultata koji je prvak Jugoslavije. I tako smo 86. posle 89. 90. i 91. hat-trick. Znači 4 puta prvaci ekipne Jugoslavije. Ovde smo, što se tiče ovde, na našem jezeru smo organizovali 2-3 takmičenja evropskog ranga. Prvo smo organizovali evropsko takmičenje u OBOC, to su zvane zujke. 250-350 kubnih santimetara, to specijalni motori koji se voze u ležećem položaju. I to stvori ogroman zvuk ove okoline, tako da, što se tiče gledalaca, to je bilo najposećenija takmičenja na opštini, mislim da je i Tuzla, kanton, regija, u stvari, Tuzlanska regija se zvala i Zvornička regija, isto. Mislim, to je bilo u sastavu Tuzlanske regije. I tako da je to sve živlo za te dane.
Početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu više od 100 Divičana je ubijeno, a ostali su protjerani. Predsjednik kajak kluba iz Divića Mustafa bio je u Tuzlanskom kantonu i sve vrijeme čeznuo za svojim jezerom i čamcima. U Diviću je ostala oprema vrijedna oko 1 milijardu maraka. Ponovo je okupio kajakaše na jezeru Modrac i krenuli su od nule. Vlada Tuzlanskog kantona ih je podržala s 50.000 maraka. To im je omogućilo učestvovanje na takmičenjima. I ovaj put su bili među najboljima. U federaciji je tada funkcionisala Divlje vode, a Mirni nije bilo. I mi smo odmah počeli da nižimo rezultate. Znači, išli u Mostar na Neretvu, išli u, preko Grebka smo išli na Drinu, u Goražde, pa smo išli u Zavidoviće i u Zenicu, isto na Bosnu. Tako da smo odmah djecu uključili našu Željna, koja se Željna vode. Recimo jedan primjer, kad smo ošli u Goražde, mi smo djeca kupili šljunak i stavljali u flaše i vode sa Drine, donosili svojim roditeljima da vide kolika je to bila želja za povratkom ovdje na naše mjesto. Kada se Mustafa ponovo provozao jezerom Divić nakon 10-godišnje pauze, nije bilo kraja njegovoj sreći. Ostvarila mu se najveća želja. 2002. godine, kada sam radio u policiji, imali smo policijski čamac ovdje u patroli, vidio sam našeg predsjednika, našeg Tuščić Mustafu ovdje na obali. Pozvao sam ga da dođe, da uđe u čamac i da se malo provoza. Bile su mu suze na očima, jer poslije 10 godina ušao je u čamac i provozao se svojim jezerom. On dolazi i kao, ajde malo sjedi. Pa ja, on kad je dao, kao, evo ti vozi. Pa ja, znaš ono, pa prvak Jugoslavije, prvak Evrope 3 puta, ovo ono, ma nemoj meni davati, ja. Ovo je dosta za mene. On je meni gor provezao i vratio me. Ja sam se rodio. Oprema kajakaškog kluba premještena je iz Lukavca u Divić 2003. godine. Odmah su počeli organizovati promotivna takmičenja, a već 2004. postaju državni prvaci na mirnim vodama. Od opštinskog, kantonalnog i državnog nivoa vlasti dobili su podršku dovoljnu da nastave s ozbiljnim radom, pobjedama i organizacijom državnih i međunarodnih takmičenja. Kajak Kanu klub Drina Zvornik Divić okuplja više od 130 ljubitelja sporta, a od toga imaju 42 registrovana člana. Povratak u Divić je počeo 2000. godine. Divić se smatra simbolom povratka i uspjeha nakon brojnih iskušenja. Što se tiče povratka, ja sam kao policajac, kao prvi Bošnjak došao na granicu 2000. Ovdje vratio se u svoje mjesto. 2000. počinje individualno povratak, a najveći povratak počeo je 2002. godine. Mještani su se vratili u ovo mjesto koje je nosilo naziv Sveti Stefan, jer je bio promijenjen naziv sa Divića na Sveti Stefan. Međutim, 2003. i 2004. ne znam tačno datum, taj naziv je ponovo vraćen na naziv Divić. Pored promjene imena na Diviću, što je bitno istaći, da je ovdje slušena je džamija u ratnom periodu i da je na temeljima džamije sagrađena pravoslavna crkva. Razgovorom islamske zajednice građana Divića pokrenuta je inicijativa za izmještanje pravoslavne crkve. Naravno i u dogovoru sa pravoslavnom crkvom. I 2009. došlo je do izmještanja pravoslavne crkve i sagrađena je ponovo ova naša prelijepa džamija. Otvorena je 2011. godine. Jer ovdje džamija datira negdje od 16. vijeka. Ovdje kako je napravljena, tako
i ponovo stoji i krasi ovo mjesto. Pretpostavlja se da je prostor današnjeg Diviča naseljen sredinom 16. vijeka poslije Mohačke bitke. Najbrojnija doseljavanja su bila 1830. kada su muslimani protjerani iz Užica i 1880. u vrijeme izgradnje puta Zvornik-Sarajevo kada su srušene kuće koje su se nalazile na trasi u naselju Tabaci. S ovog nekada plodnog zemljišta u vrijeme Austro-Ugarske lađama su izvozili orahe, jabuke i šljive. Prije podizanja brane u Diviću se nalazila velika pjeskovita plaža Burun. Iznad Buruna se nalazila Tečibašća, slobodan prostor između kuća i drine gdje su priređivana veselja. A onda je na najužem i najbržem dijelu rijeke izgrađena brana. Izgradnjom hidroelektrane došlo je do pomjeranja Divića. Hidroelektrana je otvorena neke davne 1955. godine i Divić je samim tim i izmješten u ovo mjesto sada gdje stoji, na ovaj dio. Vidite i ovaj fudbalski stadion. To je bila voda. Inicijativom mještana Divića, znači 70. godina, došlo je do nasipanja, do realizacije i napravljen je ovaj stadion koji je bio u vodi. Zatim je počela obala da se radi, sve to je prijeratna. U posljeratnom periodu nastavljeno je tim putem. Infrastruktura u Diviću je unaprijeđena. Za asfaltiranje puteva, uređenje obale i obnovu vodovodne mreže Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica izdvojilo je 170.000 maraka, grad Zvornik 30.000, a sudjelovali su i mještani. Iz dijaspore je obezbijeđeno gotovo 100.000 maraka. Ovdje su asfaltirane sve ulice na Diviću, vodovodna infrastruktura je promijenjena, i izgrađena je, nastavljena je ova obala utvrde u dužini od blizu 200 i nešto metara. Promijenjena je ulična rasvjeta, imamo LED rasvjetu po cijelom Diviću. U gornjoj zoni Divića napajanje vodom je bilo preko pumpe i bazena. Međutim, nije bilo usaglašeno sa opštinom ko će plaćati pumpu, rad pumpe, onda snadbijevanje vode u bazen. Došlo je do isticanja vode, cijevi su bile napuknute i onda nikad pumpa nije mogla da toliko snagu, da izbaci toliko vode jer je voda izlazla. Međutim, sad je to sve riješeno i otad redovno je snadbijevanje vode. Ponosni smo na svoje mještane. Ovom prilikom, pored institucija koji su pomogle, ne možemo zaobići federalno ministarstvo na čelu sa ministrom Ramićem, ne možemo zaobići gradonačelnika Zvornika Zorana Stevanovića, ali ja moram poseban akcenat staviti na svoje mještane, na dijasporu i na ove mještane koji ovdje žive. Da nije njih, ovo ništa ne bi bila nikakva priča, jer mislim da niko ne voli toliko svoje mjesto kao mještani ovoga, pa gdje god bili. Prema popisu iz 1991. godine Divić je imao oko 1400 stanovnika, sada tri puta manje. Ima oko 25 osnovaca i srednjoškolaca. Srednjoškolci imaju redovnu autobusku liniju do Zvornika. Amir Kapidžić se vratio u Divić kada je imao 20-ak godina i ovdje otvorio restoran. Ulagao je koliko je mogao, širio objekat i zapošljavao mještane. Ja sam se vratio 2002. godine.
Znači, na inicijativu, Allah rahmetele mog djeda i nene, oni su prvenstveno htjeli da se, znači, ja sam bio u Živinicama, imao sam sve, vratio sam se ovdje da smjestim gdje, znači, nje. Tako da sam došao jedno mjesec dana, Božijom voljom sam ostao, nisam se više nikad vratio. Znači, ja faktički nisam bio naumio da se vratim, ali evo tu sam i danas dan. Znači, došao sam 2002. u maju, oženio sam se, prvi povratnik ovdje na Divić koji se oženio, znači 2003. u oktobru sam se oženio, žena isto odavde, imam 4 djece, hvala Bogu, što se tiče toga, ja sam prezadovoljan. Vratio sam se u svoje mjesto, normalno da me je to ispunjavalo, tako da pokrenuo sam neki svoj biznis od 2004. i 2005. držim ovaj restoran, malo pomalo, nije ovo izgledalo ovako, malo pomalo sam svake godine ponešto, sad smo napravili, hvala Bogu, neku priču koja se već čuje malo dalje. Samim povratkom 2002. godine, će 5 godina je se investiralo na nešto u infrastrukturu. Zadnji jedno 15 godina, znači, mi smo stagnirali, nismo ništa radili. Samim tim buđenjem fudbalskog kluba, infrastrukturnih nekih malo većih projekata, znači, probudila je se ideja da probam vratiti ovo mjesto na prijeratno. Znači, nas kao nas ovdje nema ako prije rata normalno, možda je 25-30% stanovnika živi sad u odnosu na prije rata. Ali dijaspora naša tu koja svakodnevno, znači mogu reći slobodno, znači svaki 15 dana do 20 dana uvijek ima neki par porodica koji obilaze, dolaze, znači uvijek je posjećeno. Ti kad napraviš neku priču i daš se u to, normalno da kako koja godina sve je bilo bolje. Tako da od pandemije pa ova prošla godina i ova je, hvala Bogu, bilo je, znači, turistički je ovo mjesto posjećeno za ne povjerovati. Tako da smo imali posla. Imam inače 7 radnika stalni. Sezonski je tu 15-16 radnika, sigurno radi 2 mjeseca. Tako da u budućnosti mislim da ćemo i ove stalne radnike povećati broj makar na 10, jer obim poslaku, hvala Bogu, ide naprijed, trudimo se, radimo, čim se daš u nešto, ono, vidi se napredak, nema govora. Od federalnog ministarstva ja sam, znači, sad ove godine aplicirao nešto, nisam nikad ni predavao, sad sam nešto aplicirao za 2-3 radnika i prošao sam. Nisam još sredstva dobio, ali mislim da je realizacija tu mjesec dana, tako da ću isti sa tim sredstva normalno malo poboljšati ambijent i mislim da će povećati broj radnika od normalnosti. Diviću se odavno igra fudbal. Krajem 1940. osnovan je fudbalski klub Splavar, a 30 godina kasnije, kada je izgrađen teren pored jezera, osnovan je fudbalski klub Mladost. Fudbalski klub Mladost Divić je registrovan davne 1971. godine. Trajao je do same agresije na Bosnu i Hercegovinu. Tim je prekinuto, znači našim povratkom, otprilike mi smo se vratili ovdje. Masovni povratak je bio 2002. Znači 2000. smo ušli, masovni povratak je bio 2002. godine. 2005. godine ja mislim da je aktiviran ponovo. Na inicijativu nas povratnika, veliki broj povratnika je tada bio. Bilo je možda preko 50 omladinaca. Aktivirali smo fudbalski klub, takmičili smo se u ovoj opštinskoj lizi 3-4 godine. Znači, 2009. je reprezentacija BiH predvođena Džekom, dolazila ovdje, to se već zna sigurno svi. Tako da smo 2010. je veći broj naših momaka raselio se, ostali smo bez fudbalskog kadra, tako da smo 2010. zaledili.
prošle godine pokrenuta inicijativa ponovo. Znači, stvorio se ambijent taki da bi moglo, naslutilo se da bi moglo opet da imamo momaka okolnih sela i naših još momaka, da napravimo neku priču da pokrenemo ponovo fudbalski klub. Ovo je bilo sve izgorilo. Znači, od same pumpe za navodnjavanje creva, prskalica, opreme, mašine za košenje, od lopti, znači, znao se šta jedan klub treba da ima da bi funkcionisao. Znači, mi što se tiče opreme i travnjaka samog, i, znači, mi smo to sve napravili. Evo, hvala Bog, vratili smo travu. Znači, ostalo nam je jedna čitaunca, tlačionca je urađena, još jedna treba da se uradi. Znači, ostala nam jedna tlačionca, ostala nam i ova ograda okolo. Sama inicijativa je naša. Znači, čim smo se mi uključili, spremni smo bili da uložimo neki svoj novac. Od naših mještana koji žive u dijaspori do naših ovdje momaka koji su i fizički i parama nešto gurali. Tako da malo neki firmi je se već odazvalo, ne znam sad tačan broj koje, ali očekujemo još par firmi, znači ne treba nama. Mi smo prilike tu dali možda 10-15 hiljada maraka, treba nam možda još jedno 10 da zaokružimo tu priču. Divičani pozivaju dobronamjerne ljude i firme da pomognu rad fudbalskog kluba Mladost Divič. Nama su neophodna nekakva minimalna sredstva da bi ispunjavali uslove u ovom takmičenju. Od zaštitne ograde, od svlačionca, bojlera, ne znam ni ja, to su na neki način za nas, odnosno za druge minimalna ulaganja, da bi mogli pokrenuti ovu priču. Šta je bitno? Bitno je za ovu omladinu. Da ima gdje da se zabavi, da igra, da ne ide po lokalima, da ima da vrijeme ovdje potroši u igri, u sportu. Jer ovo mjesto, evo sami možete se uvjeriti, vidjeti, imamo fudbalski stadion, imamo odbojkaški stadion, imamo košarkaški stadion. Ovo je sad mjesto će biti jedino mjesto sa dva sportska kluba. Pa svako ko se bavi sportom, nije bitno koji je sport u pitanju, zna šta znači sport, pogotovo za mlađi naraštaje. Tako da mi imamo 10 momaka odavde, imamo iz par sela po 3-4-5 momaka, tako da imamo neku ekipu 20-25 igrača registrovani koji su već u trenažnom procesu. Imamo jednog trenera koji je povratnik iz Holandije, u Zvornik, koji je prije rata bio trener ovdje, koji se bavio tam sportom, znači 20-30 godina je tu u sportu. Tako da od same uprave, rukovodstva do trenera, napravili smo neku ozbiljnu priču, ozbiljnu ekipu. Tako da s malo financija ovo će funkcionisati, ako Bog da, dobro. Mještani sada nastoje objediniti rad fudbalskog kluba, mjesne zajednice i kajakaškog kluba kako bi obezbijedili što bolje uslove za opstanak i boravak na ovom prostoru. Projekte smišljaju zajedno, a realizuju ih preko udruženja građana mjesne zajednice Divič. Donirani novac raspoređuju u dogovoru. Idriz Mehmedović je godinama živio i radio kao vozač u Austriji. Kaže da je jedva čekao penzionisanje kako bi se mogao vratiti. Živi u Zvorniku, ali gotovo svakodnevno dolazi u Divič zbog druženja, a i poboljšanja uslova života u njemu posebno dragom mjestu. Živio sam u Zvorniku, rođeni sam Zvorničanin. Kad je počeo rat, uzeo sam svoju djecu, ženu i majku i otišao za Austriju. Bio sam u Beču 28 godina kad sam došao u penziju. Nostalgija za mojom Bosnom. Vratio sam se. Uključen sam u sve organizacije ovdje, humanitarne, normalno, a i nekakav sam sponzor, jer mogu da budem sponzor, imam dobru penziju, mi se trudimo koji smo se vratili, trudimo se da pomognemo maksimalno koliko možemo da bi život bio bolji i ljepši i to. Suživot sa komšijama super je, slažemo se. Samo Bosna ima dušu, vjerujte mi. Moja duša je sad puna. Ja sam našao sebe, ja se osjećam ovdje jer ja sam rođen tu, otac i majka su mi tu ukopani u mezariju, ja sam morao da se vratim jer ja volim moj Zvornik jer ja sam rođen tu. Prema tome, Beč je metropola, ali moj Zvornik je ljepši od Beča. Povratnicima nije lako, ali su vrijedni i uporni.
Dok neki odlaze iz Bosne i Hercegovine uglavnom zbog ekonomske i društveno-političke situacije, drugi ne žele otići. Kažu da bi im nedostajalo ovo jezero, krajolik, komšije sportskog duha i pitomog karaktera. Vrijeme provedeno s porodicom i rodbinom u rodnom kraju, kako kažu, ne bi mijenjali ni za šta drugo. Godišnji odmori i praznici predstavljaju radost i raseljenima, jer je to prilika da vide voljene na jednom mjestu.